Hvala i zahvala pripada Allahu uzvišenom, neka je salavat i salam na posljednjeg Allahova poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, naše uzorite bosanske šehide, kao i na sve one koji nose iman u svome srcu i žive islam do kijametskog dana. Poštovani muftija Travnički, dr. Ahmed Efendija Adiloviću, glavni imam u Međusa islamske zajednice Travnik, magistar Salih Efendija Inđić, poštovani profesore, doktore Šefik Kurdić, dragi kolege imami, cijenjene sestre, draga braćo, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Meni je pripala čast i veliko zadovoljstvo zaista da vas sve mogu poselamiti i poželjeti vam iskrenu dobrodošlicu večeras ovdje u ovu veliku salu općine Travnik u ime muftijstva Travničkog, Međlisa islamske zajednice Travnik i omladinskog kluba Al-Fet džemata Dolac kao organizatora ovog hajirli skupa. Povod našeg okupljanja večeras ovdje u velikoj sali općine Travnik je promocija muslimove zbirke hadisa sa komentarom. Naši današnji promotori su uvaženi dr. Ahmed Efendija Adilović, muftija Travnički i glavni imam Međlisa islamske zajednice Travnik, magistar Salih Efendija Inđić. I na kraju predavanje nakon promocije muslima će održati profesor dr. Šefi Kurdić na temu fenomen iskušenja i islamska rješenja. Zahvaljujem se svima vama koji ste danas odvojili vremena i došli na ovaj hajirli skup da se družimo. Od mene toliko, a sada ću riječ prepustiti uvaženom muftiji Travničkom dr. Ahmedu Efendi Adiloviću. Profesor dr. Ahmed Efendi Adilović rođen je u Kljacima, općina Travnik, 24. aprila 1964. godine. Nakon osnovne škole upisuje Gazi Husrev Begovu medresu u Sarajevu koju završava 1983. godine. Zatim u periodu od 1984. do 1988. godine studira na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu gdje je diplomirao 90. godine iz oblasti tefsira. Dvije godine bio je student generacije, a povodom 30 godina rada Fakulteta islamskih nauka dobio je priznanje za izvanredan uspjeh u toku studija. Magistrirao 17. aprila 2002. godine na Fakultetu islamskih nauka iz oblasti tefsira o tumačenju sure An-Nisa na osnovu rukopisa Mehmeda Hanđića. 19. aprila 2010. godine na istom fakultetu odbranio doktorsku disertaciju također iz oblasti tefsira. Radni angažman i aktivnosti dr. Ahmed Efendije Adilovića su da je bio prvi imam Sulejmanija džamije u Travniku, glavni imam odbora islamske zajednice Travnik, direktor Elči Ibrahim Pašine medrese u Travniku u dva mandata, predavač tefsira u istoj medresi, predavač ahlaka u medresi, pomoćnik direktora medrese za nastavu od januara 2012. do danas, koordinator Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu za dislociranu nastavu u Travniku, glavni i odgovorni urednik časopisa Novi horizonti. Do sada je objavio tri originalna djela, samostalno sa arapskog jezika preveo nekoliko djela te učestvovao u prevođenju više djela sa arapskog jezika. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Draga braćo, cijene sestre, draga naša omladino, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Dozvolite mi da posebno poselamim našeg večerašnjeg gosta, čuvenog doktora Šefika Kurdića. Meni je zaista izuzetno drago što je on večeras među nama, jer je on jedan od naših najboljih i daija, i alima, i prevodilaca, i autora knjiga na našem bosanskom jeziku, jer između ostalog do sad je objavio originalnih dijela koliko? 33 samo je do sad objavio, a ono što je meni govorio, jer smo mi ahbabi, da ima u nijetu 77, osim ako se nije još proširio taj broj. Znači ima plan. E to je ono što ja često omladini govorim, da moramo imati plan. Ako planiraš određene stvari, ako vidiš određeni cilj, onda ćeš nekad, ako Bog da uz Božiju pomoć i doći. Ali ako nemaš cilja, onda nećeš nikad ni doći do tog svog cilja. Dakle, večeras smo se okupili da promovišemo Sahih Muslim,
Dakle, Muslimovu zbirku hadisa u prijevodu na naš jezik od doktora Šefika Kurdića i Semira Rebranje. O tome će nešto više govoriti Salim Efendija Indžić, a ja bih htio da kažem nešto o važnosti hadisa u životu muslimana i o tome kako mi trebamo da se odnosimo prema hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Naime, vi znate da nakon Kur'ana i Kerima za muslimana najvažnija knjiga, najvažnije djelo na zemaljskoj kugli jeste hadis poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To je nešto na čemu se islamska ulema složila od prvih generacija i na čemu se slaže do dana današnjeg. Ja bih zamolio pogotovo našu omladinu da to dobro imaju u vidu. Vi znate da imaju hadisi u kojima se kaže da len tejtemi'a ummeti ala dalale. Moj ummet se neće složiti na onome što je zabluda, na onome što nije ispravno, na onome što nije tačno. Dakle, dok su svi islamski učenjaci se složili da je to tako, mi to samo trebamo da prihvatimo i da budemo sretni sa tim. A to govorim zato što sam ja imao priliku da čujem neke naše intelektualce koji pokušavaju, i to nekim našim svršenicima islamskih fakulteta, sugerisati kako neka druga knjiga ima vrijednija od zbirke hadisa, osim Kur'ana i Kerima. Zato, dakle, da znate da ćete vjerovatno i vi nailaziti na takve stvari i da ne nasjedate takvoj propagandi, nego mi kao muslimani znamo da shodno mnogim ajetima u kojim Allah Želešanuhu kaže etiullaha etiur rasul, na primjer, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku. Dakle, ne, prije poslanika nema nikog drugog ljudi. Allahu pa odmah nakon toga poslaniku. I ne može onda niko biti ispred poslanika od bilo kakvih ljudi, bez obzira koliko bio poznat, koliko bio učen, koliko djela napisao i tako dalje. Dakle, nakon Kur'ana sljedeća instanca, sljedeći izvor znanja za nas jeste hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako su radili ashabi, tako su radile sretne prve generacije i tako su radili svi islamski učenjaci u povijesti do današnjeg dana, osim nekih koje ne možemo smatrati islamski učenjacima, one za sebe to smataju, ali dakle ispravni islamski učenjaci tako uvijek smatrali i na osnovu toga su postizali dobre rezultate, sretan život na ovome svijetu i bili su svjetionik svima ostalima. S obzirom na to, dakle, i mi trebamo da stavimo hadis, život poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovu siru u našem životu na odgovarajuće mjesto. Šta to znači? Pa između ostalog, evo, preko jednog ajeta i preko našeg odnosa prema tom što nam Allah dželešanuhu govori o ajetu, lako ćemo to vidjeti. Naime, vjerovatno je većina vas čula za ajet u kojem Allah dželešanuhu kaže en nebiju eula bil mu'minina min enfusihim koje zvađuhu ummehatuhum i tako dalje. Gdje Allah Želešanuhu kaže vjerovjesnik je preči vjernicima od njih samih. Dakle, sasvim jasno, bez ikakve dvosmislenosti, Allah Želešanuhu govori da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svim vjernicima, bez obzira gdje živjeli i bez obzira kada živjeli, treba da bude preči i od njihovih života, preči od njih samih. To je jako važna poruka, braćo i sestre, nama današnjima u eri globalizacije, u eri komunikacije, interneta, Facebooka, mnogih drugih društvenih mreža. Zašto? Pa zato što u današnje vrijeme, nažalost, standarde životne i mnogim muslimanima propisuju nemuslimani. Zato što današnja omladina u dosta slučajeva standarde u mnogim segmentima svoga života gleda na osnovu toga kako se, evo, odijevaju na zapadu, kako se odijevaju u filmovima, u serijama, kako se ponašaju, kako se odnose prema braku, prema ašikovanju, prema rađanju djece, prema svim segmentima ljudskog života. Zato je vrlo važno da znamo. Dakle, ako nam Allah Dželešanuhu kaže da je vjerovjesnik treba da bude preči za nas, treba da bude ispred svega ostalog, to znači jednostavno da u našem životu, kako ćemo se odijevati, ne može biti preče to kako se neke manekenke odijevaju tamo, kako se šminkaju, kako se nose i kako se ne nose, nego nam treba da bude preče onako kako se nosio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako se nosile njegove časne supruge naše majke, kako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio o
ponašanju, o odjevanju i tako dalje. Dakle, muslimanu i muslimanki, a pogotovo ovo govorim radi naše omladine, ako se jasno u hadisima kaže da odjeća ne smije biti tjesna, nema onda toga na bilo kojem filmu, u bilo kojoj seriji, u bilo kojem mediju, da on nas navede ako se on tjesno, usko nosi ili golišavo, da onda i mi tako se nosimo. To je za muslimana pravilo. Ali, to ne treba shvatiti samo kao neko ograničenje, samo kao neki teret, nego to treba shvatiti kao istinsko oslobođenje i prava sreća. Jer sve što nije u skladu sa Kur'anom i sa hadisom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, vodi kud ne treba, vodi na krivi put, vodi u nesreću i na ome i na onome svijetu. Dakle, sve što je nama propisano je za naše dobro. To treba da nam bude jasno. Tako kada je u pitanju odjevanje, tako kada je u pitanju hrana, također kada su u pitanju neke druge stvari u životu, kao što je, evo, u posljednjih nekoliko godina na našem prostoru jako rašireno igre na sreću, sportske kladionice i tako dalje. Zaista je čudno koliko ljudi ima koji govore ja sam musliman, ja volim Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje, a ode u kladionicu, učestvuje u igrama na sreću i direktno radi protiv i ajeta i hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato je dakle vrlo važno da ove stvari raščistimo, braćo i sestre, da znamo, da nam je jasno. Onaj ko tako ne radi, on ili dobro ne poznaje svoju vjeru, ili ga je šejtan zaveo do te mjere da uprkos znanju on opet luta, radi suprotno i tako dalje. Zato je dakle vrlo vrlo važno da mi dobro poznajemo život poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi koji malo duže pamtimo, kako to neki kažu, jel? Prije rata se sjećamo dobro da nismo ni jednu zbirku hadisa imali na našem jeziku od ovih temeljnih hadijskih zbirki. Ni jednu. Ni Buharija, ni Muslima, Ebu David, Davud, Tirmizi, Nesai, Ibn Mađe i tako dalje. Ni jednu. Dakle, na osnovu čega smo onda se opredeljivali kada je u pitanju hadis, na osnovu te raspoložive literature, ali evo, oni koji znaju, pogotovo stručnjaci hadisa, znaju da mi što smo imali par knjiga na našem jeziku prevedenih kao zbirke hadisa, tu je bilo i slabih i izmišljenih hadisa. I ono što je posebno interesantno na tu temu jeste da imamo muslimana koji iz neznanja, iz najbolje namjere, povedu se za nekim tekstom za koji je neko rekao negdje da je to hadis i onda rade cijelog života po njemu, a pogrešno. Razumijete? Zato je vrlo važno, braćo i sestre, da dobro pazimo, da pokušavamo da nađemo hadis, da li je vjerodostojan ili nije vjerodostojan, pogotovo kada su pitanje naši imami. Dakle, trebamo koliko god možemo, kada citiramo te hadise, da navedemo da ga bilježi Buhari, da ga bilježi Muslim, da ga bilježi neki treći, i ako ima i stepen vjerodostojnosti, da ne bismo zapadali u greške. Evo recimo, po ovom pitanju možemo se prisjetiti nekoliko hadisa koji su kod nas jako rašireni, a oni u stvari nisu uopće hadisi. Karem hadisa, a nisu hadisi. Malo ovo kontradiktorno zvuči na našem jeziku, međutim u arapskom jeziku je tako. Oni kažu el hadith el mevdu'a, izmišljeni hadis, patvoreni hadis. Ali po nama to normalno nije hadis, jer to nije rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Evo na primjer, vrlo često se kod nas koristi izreka koja se navodi kao hadis: men arafa nefsehu faqad arafa rabbehu. Ko spozna sebe, spoznao je svoga gospodara. To ćete čuti masovno od mnogih hatiba, mnogih imama, mnogih onih koji drže predavanje, a stručnjaci u hadijskoj oblasti su ga ocijenili kao mevdu, kao patvoreni, kao izmišljeni. Druga je stvar što u nekim slučajevima može značenje biti dobro. I ovo je dobro, ovo je lijepo značenje. Ali je vrlo važno da znamo da to nije hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer znamo da je on rekao: men kadebe alejje mutaammidan فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ. Ko na mene najmjerno slaže, neka sebi pripremi mjesto u džehennemskoj vatri. Zato je dakle jako važno da ne budemo od onih koji samo negdje čuli, negdje pročitali da je neko rekao da je to hadis, automatski to prihvataju kao hadis. Kako god poštujemo medicinu, kako god poštujemo ljekara što nam kaže da sam bolestan od ovoga, da trebamo taj lijek uzimati, tako isto trebamo da poštujemo stručnjake iz hadijske oblasti. Ako oni kažu da je nešto hadis,
prihvatamo da je hadis. Ako oni kažu da je nešto izmišljeno, onda se trebamo toga čuvati. Evo još jedan hadis koji ćemo naći čak u nekim tefsirskim dijelima, a koji je normalno izmišljen i ne treba puno pameti da se vidi da je on izmišljen. Naime, čitajući komentare, tefsirska dijela na suru Ida dža'a nasrullahi vel fetih, u kojoj se govori između ostalog o oslobađanju Mekke, gdje se najavljuje da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi osvojiti, odnosno osloboditi Meku. Neki su izmislili hadis i u nekim tefsirskim dijelima koja nisu dobro pratila vjerodostojnost hadisa, naveden je, dakle, tekst koji se proglašava kao hadisa, to je ko prouči ovu suru jednom, ima nagradu kao da je lično sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem učestvovao u oslobađanju Mekke. Dakle, ko imalo poznaje pravila hadisa, ko imalo poznaje islamske znanosti, zna da to nema šanse da bude. Ali eto, neki su ljudi, zašto su ovo izmislili? Vrlo interesantno, dakle, ima više razloga za izmišljanje hadisa. Jedan od vrlo čestih razloga je to što su ljudi dobronamjerno izmišljali. Oni su rekli, ja ću izmisliti, ne bi li ljudi što više učili te sure i ta ajeta i meni će ići se vapi, ja ću odgovarati zato što sam izmislio, razumijete. Dakle, da ne bismo nasjedali na ovakve hadise, trebamo da poštujemo hadijske autoritete, da poštujemo njihove ocjene i da pazimo, pogotovo kod važnijih stvari u životu, da ako ikako možemo nađemo ocjenu toga hadisa, da ne bismo lutali. Koliko je to ozbiljna stvar i koliko se tu temeljito prilazi, evo vidjet ćemo iz par primjera. Naime, naći ćete vi i danas onih koji pokušavaju unijeti sumnje u vjerodostojnost hadisa. Pa kažu, Kur'an je vjerodostojan, ali hadis već nije. Ima tu, jel se ravija dobro sjeća, jel se ne sjeća, ima različitih hadisa, ima kontradiktornost i tako dalje. I odmah ti ubaciš sumnju u sve hadise. Međutim, braće i sestre, mi trebamo da znamo da je Allah dželešanuhu poslao, kako god je poslao, čuvare Kur'ana i kako god garantuje da će Kur'an biti sačuvan, tako je Allah dželešanuhu dao i čuvare hadisa, a to su ti hadijski stručnjaci. Između ostalog, prisjetimo se onog jako poučnog primjera kako su Buhariju provjerili da li on dobro poznaje hadise ili ne poznaje kada je došao u Bagdad, jel? On je bio tada još mlađi učenjak, čulo se za njega, ali eto, oni lokalni učenjaci kažu, idemo mi njega provjeriti. I kad je on došao ovako javno da održi predavanje, deseterica njih pitaju njega za svaki po 10 hadisa. I za svaki hadis Buharija kaže, nije čuo za njega. I sad većina svijeta koji ne zna, veli, kakav je to učenjak, 100 mu hadisa citiraju, on ne zna nijedan od njih. Jel? On kad je sve saslušao, na kraju kaže, ti što si mi citirao taj hadis, tako i tako, tako. Nije tako, nego je ovako, pa mu ispravi. A ovi su namjerno mu postavili zamke, po jednu samo riječ kažu drugčije, ili zamjenu raviju, zamjene dvojicu ravija i tako dalje. I onda komentatori ovog slučaja kažu, nije čudo da on znao tih 100 hadisa, ali je čudo da on svih tih 100 grešaka automatski zapamtio. I svakom pojedinačno rekao, redosljedom kakvim je on nabrajao, razumijete? Dakle, kako Buharija, tako još jedan broj istaknutih muhadisa, Allah dželešanuhu je dao da se hadisi sačuvaju. I dao je stručnjake koji su razdvojili šta je vjerodostojno, a šta nije vjerodostojno. Ili onaj drugi slučaj koji se bilježi od nekoliko muhadisa, koliko su bili oprezni od koga će preuzimati hadis. Kada je jedan od tih učenjaka došao do jednog koji je poznat po prenešenju hadisa i kada je vidio da on vabi devu na praznu zobnicu, nije ti od njega da uzme hadis. A prešao dosta kilometara da bi došao do njega i da bi čuo od njega hadise, pa ga pitaju što nećeš od njega da uzmeš hadise, došao si do njega iz tog i tog grada, a on kaže, ako vara životinju, vara će i ljude, kaže, ne mogu ja od njega hadis prihvatiti. Zamislite, dakle, koliko su muhadisi bili precizni i koliko su se trudili da do krajnjih granica ispitaju te hadise, ravije, prenosioce hadisa, tako dakle da nikakve sumnje ne trebamo da imamo. Da je Allah dželešanuhu poslao one koji su dobro ispitali i razdvojili vjerodostojno od nevjerodostojnih hadisa, a kada govorimo o sahihu muslimova, možemo da kažemo
da se sunnetska ulema u potpunosti slaže da od svih hadijskih zbirki dvije su najvjerodostojnije, Buharijeva i Muslimova. Čak neki za Muslimovu zbirku hadisa kažu da je vjerodostojnija i bolja, vrijednija nego Buharijeva. Međutim, kod većine islamskih učenjaka ipak prevlada uvjerenje da je Buharijeva na prvom mjestu, a Muslimova na drugom mjestu. I da, ono što imamo u te dvije zbirke hadisa ne trebaš provjeravati. Samo ako kaže ravahu Muslim, bilježi Muslim, slobodno prihvataj i ne skiraj se, nemaš potrebe da to provjeravaš. Evo dakle, uzmimo ovaj metod i pokušajmo malo. Allah Đelešanu vam je sad dao ono što nisu naše generacije prethodne mogle. Dakle, nisu imali ove zbirke hadisa, a sad, hvala Bogu, evo imamo. Ja mislim da sad imamo kompletirane Al-Kutubu Sitte prevedene, je li tako? Ovih šest najvjerodostojnijih hadijskih zbirka prevedene na naš jezik. I sad, kako ćemo izaći pred Allaha Đelešanu na onaj svijet ako nemamo ni jednu od tih zbirki u našoj kući i ako ne pozovemo poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kuću svoju na način da uzmemo zbirku hadisa, pa da ako ne možemo svaki dan, hajmo svaki drugi dan, hajmo dva put sedmično, hajmo uoči petka i uoči ponedjeljka, nastavlja tradiciju naših nana i deda, jel? Da uzmemo, da čitamo te hadise i to po mogućnosti porodično, zajednički i da u takvoj atmosferi se produhovimo, osvježimo, naučimo nešto novo, da zamislimo da nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedi u našoj kući i da nam on govori te hadise. To je velika stvar. Ko tako bude radio, blagoli se njemu. Evo ja vas sve pozivam da tako radimo, da ne dozvolimo da ove zbirke hadisa koje su prevedene i objavljene, da tamo stoje negdje prazne, da se ne otvaraju, da se praše, nego da se što više njima koristimo, da ih što više čitamo radi našeg dobra. I radi ovoga i radi onoga svijeta. Ja molim Allaha Dželešanuhu da tako i bude. Hvala vam. Selamu alejkum. Zahvaljujem se mufti Tramičkom, dr. Ahmedu Efendiju Adloviću. A sada će nam govoriti o Muslimovoj zbirci, odnosno promotor će biti Salih Efendija Inđić, magistar i glavni imam Međlisa islamske zajednice Travnik. Magistar Salih Efendija Inđić rođen je 24. marta 1974. godine u Travniku, a nakon završene Gazi Husrev Begove medrese u Sarajevu upisuje Islamski univerzitet u Medini, te 1998. godine diplomira na Fakultetu hadisa i islamskih znanosti. Na Fakultetu islamskih nauka 2012. godine stekao diplomu o naučnom stepenu magistra islamskih nauka iz oblasti hadisa. Trenutno priprema doktorsku disertaciju također iz oblasti hadisa. Od 2001. do 2014. godine bio je imam hatib i muallim u džamiji princeze Dževhere u Bugojnu, a od 2014. godine je glavni imam Međlisa islamske zajednice Travnik. Od 1999. do danas profesor je hadisa u Elči Ibrahim Pašinoj medresi u Travniku, a trenutno je član Sabora islamske zajednice u Bosni i Hercegovini u drugom mandatu. Objavio je 2001. godine zbirku autentičnih hadisa pod naslovom Biseri vjerovjesničke mudrosti, koja je doživjela tri izdanja. 2004. godine objavio manje djelo Savremeni prikaz poslanikove ličnosti, a 2012. godine objavio magistarski rad pod naslovom Doprinos bošnjačke uleme razmatranju Mustalehul hadisa. Dobitnik je priznanja Hasan Efendija Škapur za doprinos u razvoju hadijskih znanosti u Bosni i Hercegovini za 2015. godinu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Poštovani profesor dr. Kurdić, uvaženi muftija Travnički, poštovane braćo i sestre, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja večeras imam tri problema. Prvi je problem što trebam kazati šta pred svojim uvaženim profesorom Kurdićem, kojeg izuzetno cijenim, i vjerujte mi, evo, imam veliku tremu, iako toliko godina iskustva u prosvjeti i evo na minberu, ali profesore, pred vama govoriti nije jednostavno. To mi je prvi problem. Drugi problem je što trebam kazati nešto o knjizi kojoj su recenzenti profesor dr. Zuhrija Adlović, dr. Hafiz Afet Halilović, dr. Nuset Isanović, dr. Šukrija Ramić i dr. Izet Erzić. Najjača ulema koju Bosna ima trenutno
uglavnom iz oblasti hadisa, a recenzenti, dakle Fuad Sjedić i Sulejman Topoljak, također dvojica profesora doktora koji su najizravnije bili jeli, uključeni u rad oko ove knjige i sad moja malenkost treba nešto kazati o toj knjizi, to mi je drugi izuzetno veliki problem. I treći, možda najveći problem, Muslim je svoj sahih pisao 15 godina, a meni su dali 15 minuta da nešto kaže o njom. To bi otprilike došlo za svaku godinu njegovog rada, jednu minutu ima. E sad vidite pred kolikim sam problemom. Naravno, ubrzat ću koliko mogu i gledat ću da se držim ovog vremena koje mi je dato. Gledat ću da izbjegnem one podatke suhoparne koje možete pronaći bilo gdje, da otvorite sad na internetu strancu o Muslimu, možete naći podatke o njemu i da se pokušam zadržati na onim najznačajnijim stvarima. Vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem je već vrijeme kada se hadisi počinju pisati. Pa imate Abdullaha ibn Amra ibn Asa koji piše svoje malo djelo, zove se Sahifatu Sadika, i imate Ebu Hureyru koji također ima svoje djelo. Alija radijallahu an ibn Abi Talib u koricama mača piše određene hadise i polako se obrisi tog kasnijeg rada na bilježenju registraciji hadisa naziru. Naravno, to je vrijeme kada su pisali pojedinci i pisali su mali broj hadisa. Poznat je onaj primjer kada na oprosnom hađu Ebu Šah koji nije znao pisati kaže: Boži poslaniče, ja bih volio da imam to što ti kažeš, ali ne umijem pisati. A onda poslanik alejhi selam kaže: Uktubu li Ebi Šah, napišite Ebu Šahu ovo što govorim. Pa se postavlja pitanje što će njemu napisati ako ne zna čitati ni pisati. Pa pročitat će mu neko, opet će ga zamoliti, pa će reći: kad poslanik preseli, ide mi pročitaj Boga da se podsjetim na ove hadise. Onda dolazi vrijeme tabiina, neoficijelni rad na pisanju, sabiranju hadisa, i dolazi polako generacija poslije tabiina, etbau tabiini ili post tabiini, i to je period kada već registracija hadisa uzma zamah. I nemojte misliti da su sahihi, iako su najvjerodostojnije zbirke, prvi nastali. Prvo su nastale zbirke koje nazivamo musannefima, koje nazivamo muadžemima, koje nazivamo musnedima. Dakle, u ovim prvim su bili hadisi pomiješani sa mišljenjima ashaba, fetvama, tabiina, njihovim stavovima. Poredani su hadisi u musnedima i muadžemima po imenima ashaba, jer je tako tad lakše bilo poredati hadise. Ali tu bilo i vjerodostojni hadisa i oni koji nisu vjerodostojni, ali pošto su oni koji su konzumenti tih zbirki bili, mogli razaznati šta je vjerodostojno, šta nije. Nije bilo potrebe da se posebno izdvajaju hadisi koji su sahih ili da se ukazuje na njih. Jednostavno čovjek pročita sened i kaže: ah, Bog nam je ovaj prenoslac, možda treba biti obazriv kod njegovog prenošenja. Tek sljedeća faza, ulazimo u zlatno doba hadijske nauke, a to je kraj drugog ili početak trećeg stoljeća po hidžri, kompletno treće stoljeće po hidžri, kada žive i rade svi ovi, jedino je Buharija rođen krajem drugog stoljeća po hidžri, svi ostali su rođeni u trećem stoljeću po hidžri, to je to zlatno doba hadijske nauke, jedino je Imam Nesaja umro početkom četvrtog stoljeća po hidžri. Zlatno doba hadijske nauke, i tada nastaju sahihi, tada je došlo vrijeme da se pojedini autoriteti i autori posvete izdvajanju samo sahih hadisa u posebne zbirke, da bi meni i tebi danas pružili nešto zašto ne trebamo prethodno znanje u smislu ocjene seneda ili hadisa, nego ono što je pred nama da je to vjerodostojno. Ima Muslim, se zove Ebul Husein, Muslim ibn Hadžađ ibn Muslim el-Kušeiri Nejsaburi, rođen je 204. godine, umro 256. godine po hidžri u Horasanu, sjeveroistočni Iran. Od 204. do 261. godine po hidžri. Djeluje u Horasanu, ali naravno izlazi i obilazi sva moguća područja tadašnjeg islamskog svijeta. Čak je svom učitelju, imam Ahmedu ibn Hanbelu, rekao: odoh u Egipat. Šta ćeš u Egiptu? Odoh da vidim je li živ neko od ovih tabina koji su izravno čuli od ashaba, pa da skratim sened, odnosno da pojačam, kad mu je rekao: pa dobro, Buharija je tako nešto već uradio, želim da pojačam senede koje je naveo Buharija i da te hadise, ako bi iko došao i stavio ih po znak pitanja, da im ja dam još dodatnu težinu, jel? Kažu da je, pošto je on zakačio se malo sa svojim učiteljom Muhammedom ibn Jahja Zuhelijem, da je kada je Muslim napustio Nejsabur, da je Nejsabur pogodio zemljotres, pa je onda ovaj njegov učitelj rekao: bojim se da to nije zbog toga što sam mu učinio nepravdu. On je htio krenuti Muslima protiv Buharije, pa kada mu to nije uspjelo, onda je sam Muslim izišao iz Nejsabura. I to je bio veliki udarac za Nejsabur, s obzirom na to da je bio izuzetno učen. Nevevi kaže
da se sva ulema složila u pogledu učenosti imama Muslima, pouzdanosti i izuzetne sposobnosti. Zamislite osobu koja zna 300.000 hadisa i od tih 300.000 različitih predaja i seneda jeli hadisa u svoj sahih izdvoji 10 ili 12.000. I to radi 15 godina. I imam Ahmed ibn Hanbel mu savjetuje, hajde uradi onako kako je Buharija uradio, a to je kad doneseš odluku da uvrstiš neke hadise u sahih, klanja istiharu. Pa to uradi. Pa onda kad završi zbirku svog učitelja, Ebu Zura al-Razi, znameniti glasoviti učenjak tog vremena, kaže, de Boga ti pregledaj ovo, pa on sugeriše da neke hadise možda odstrani, pa i njih odstrani. Zamislite velikana, čiji učenici su, imam Tirmizi, pisac znamenitog sunena, čiji učenik je Ibn Huzeime, pisac sahiha, Ebu Zura, Ebu Hatim al-Razi i mnogi drugi. Ako bismo komparirali Buharin i Muslimov sahih, možemo kazati da je Buharin sahih nešto vjerodostojniji iz jednog prostog razloga. Buharija je imao jedan dodatni uslov u odnosu na Muslima. Dodatni uslov, a to je kod mu'an'an predaja, kada prenosioci prenose jedan od drugog sa riječju an, a to je po znakom pitanja u hadijskoj nauci, Buharija je tražio da potvrdi se susret te dvojice prenoslaca. Dakle, nije se zadovoljio teoretskom mogućnošću da se njih dvojica susreli, da su živjeli u isto vrijeme. Ne, mora neko treći potvrditi da ih je vidio ili mora taj isti hadis doći nekim drugim putom. I to je jedino kod Buharije taj uslov. Svi ostali, pa i imam Muslim, ne uslovljava to da bi hadis bio sahih i da bi uvrstio u svoju zbirku. Taj dodatni uslov učinio Buharijin sahih nešto vjerodostojnijim od Muslimovog. I zato ćete pronaći tamo broj kritikovanih ravija od kojih bilježi Buharija, a Muslim ne bilježi je 80, ali kad kažem kritikovanih ravija, znači dovoljno je da neko od biografa kaže on bi mogao biti slab prenoslac. To je već kritikovan ravija. Mi tu dajemo prednost Buhariji jer on bolje poznaje od tih kritičara, jel? A kod Muslima je taj broj 160. Isto tako, broj hadisa koji su kritikovani kod Buharije je manji od 80, a kod Muslima je to 120. Međutim, ima jedna stvar koju je Muslim naučio od svog učitelja Buharije. Muslim je učenik od imama Buharije i najviše se okoristio imama Buhariju. A imaju oni zajedničke učitelje kao što je Ahmed ibn Hanbel. Šta se okoristio? Buharija nažalost, nije napisao uvod u svoj sahih. I nama je ostavio da mi razmišljamo zbog čega onaj prvi hadis koji vi svi znate, innamel a'malu binnijat, je na početku baba ili kitaba koji se zove kitabu bedri il vahij. Kako je izgledao početak objave poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Otkud taj hadis po tim poglavljem? Pa učenjaci odgovaraju na tu dilemu. Koju je metodologiju rada imao kod mu'an'an predaja, ovi što smo malo prije spomenuli? Kako je podijelio poglavlje i tako dalje? Ostalo je da mi studiramo i da se bavimo sahihom i da pokušavamo doći do odgovora na ta pitanja. Muslim je uvidio, pod navodnicima, propust i napisao obiman uvod u kojem govori i o senedu, važnosti seneda, važnosti hadisa, pojasnio svoju metodologiju, koji su uslovi da bi hadis bio sahih i mnoge druge stvari. I to je naučio iz manjkavosti koju imamo kod Buharinog sahiha. Druga stvar, konceptualno, Muslimov sahih je puno bolje urađen. Da se radi o sadašnjem vremenu, rekli bismo onaj DTP, ono što prelama knjigu, bolje je odradio svoj posao kod Muslima nego kod Buharije. Buharija cepka hadis, pa nekad na 10-15 mjesta dijelove hadisa spominje. Kod Muslima je to sve uređeno po jusu, što bismo rekli, po PS-u. Svaki hadis sa svim predajama tog hadisa, sa svim senedima na jednom mjestu fino posloženo. Pa onda Muslim kaže, prenosi taj od tog, od tog, od tog. Pa kaže, ha, prelazi na drugi sened. Prenosi taj od tog, od tog, od tog. Ha, prelazi na treći sened. Prenosi taj od tog, od tog. I onda kaže, a ovaj tekst koji je slijedi je od toga i toga. Dakle, ako govorimo o preciznosti, znači postigao je jako visok nivo te preciznosti prilikom bilježenja hadisa u svoju zbirku. Kako i nekad kažem, pisao je 15 godina. Pored svog sahiha, imam Muslim je napisao još, spominje se, 17 značajnih dijela, od kojih su mnoga vezana za biografije prenosilaca. El Esma wal Kuna, imena i nadimci prenosilaca. Kitabu Tabekat, generacije prenosilaca. Muhadramin, tabijini koji su živjeli u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali ga nisu vidjeli, nisu se susreli sa njim ili nisu tad bili muslimani. Posebna generacija tabijina.
mnoga druga djela, Euladi sahabe, djeca sahaba, i tako dalje, i tako dalje. Kitabul Ilel, značajno djelo, skriveni nedostaci u hadisu. Dakle, Imam Muslim je enciklopedija i za sebe ostavio tih veliki broj djela, od kojih je 17 najčešće se spominje. Od komentara bih izdvojio Minhaj od imama Nevevija u 9 tomova, a 18 dijelova. Ono što je također interesantno, Muslim je živio u vremenu Abasijskog hilafeta. I to je bilo vrijeme kada su se pojavljivali pojedinci koji su zagovarali hilafet, a ovo vam govorim zato što možemo napraviti vezu s našim vremenom. Pojavio se Ismail ibn Jusuf ibn Ibrahim, kaže ja sam halifa. Imam Muslim je živio u to vrijeme i ne mogu reći da je razlog zbog čega je on u svoj sahih uvrstio poglavlje o upravljanju, o vlasti, el Kitabul Imare. Čitavo poglavlje posvetio o tome kakav treba biti odnos podređenih nad nadređenim. Do koje mjere se može trpiti tiranija vladara. Dakle, Imam Muslim je živio u tim turbulentnim vremenima i borio se protiv svakoga koji je zagovarao da on ima hak da preuzme hilafet zbog toga što mu nešto nije bilo drago kod halife. Možemo to povezati s našim vremenom itekako. Interesantna stvar se veže za njegovu smrt. Čuo Muslim jedan hadis koji ga je toliko zairitirao, a nije ga poznavao, i došao u kući i kaže svojim ukućanima: ja sam čuo jedan hadis, hoću da ga pronađem u svojim izvorima, u svojim djelima koje imam, rukopisima, nemojte da mi ko ulazi. Pa smo rekli, ima jedna korpica hurmi, dobili smo kao hediju, uzeo je tu korpicu hurmi, jeo hurmu po hurmu i tražio hadis u knjigama koje je imao. Pred sabah pronašao Muslim hadis, a kad je pogledao u korpicu, prazna. A hurme znaju biti itekako kalorične, jake, žestoke. Biografi neki spominju da su mu te hurme naudile da se od njih razbolio i da je to bilo onaj i sebebom njegove smrti. Dakle, da su mu naudile te hurme, ali evo, pronašao je hadis koji je tražio. Za kraj, dvije onako nukte, dvije interesantne stvari. Prva, hoću da vam kažem koliki je značaj kompletnog prijevoda Muslimovog sahiha. Imali smo mi dvije skraćene verzije, pa kad tražiš hadis ne možeš naći. Što skraćena verzija, izbačen onaj koji tebi treba. Lično sam bio u situaciji, par puta tražim, nema, u skraćenoj verziji nema. E, hvala Bogu da smo dočekali da imam kompletnu verziju, pa da znam da ću pod određenim brojem naći određen hadis, a da neće biti izbačen. Kažu, mi živimo u vremenu kada ljudi traže skraćene verzije raznih zbirki, šta god, ako imaš što kraće da ja to na brzinu nešto pročitam, muhtasarat, na arapskom se to zove muhtasarat. Prodavao jedan u knjižari knjige i dolazi čovjek i kaže, on stari iskusni bibliotekar, kaže: indeku muhtasaru Kur'an, imaš li skraćenu verziju Kur'ana? Znate, živimo u vremenu kad su skraćene verzije u opticaju. Kaže, imaš li skraćenu verziju Kur'ana? A on, kako je bio iskusan, kaže, sjedi ovdje malo dok ja poslužim ove knjige, pa možda nađem nešto za tebe. I on je sjedio, ulazili mušterije, izlazile tamo vamo, on slago, dok nije ušao jedan i kaže: hel indek muhtesar Muslim, imaš li skraćenu verziju Muslima, misleći na Muslimovu zbirku, a Muslim je u prijevodu musliman, jel? Imaš li skraćenu verziju muslimana? Kaže, imam, evo ovaj što sjedi ovdje. Čim on traži skraćenu verziju Kur'ana, on je skraćeni musliman, voz ga sa sobom. E, nek imamo vala jednu kompletnu zbirku muslima, da se više ne bavimo tih skraćenim verzijama. I još nešto, što nam je ovo značajno. Naš muftija je govorio o apokrivnim hadisima. Ahmed ibn Hanbel, Jahja ibn Ma'in prolaze jednom prilikom i svrati na džumu. I čuju jedan hadis, dugačak hadis, citira taj hatib i kaže: ovaj sam hadis čuo od Ahmed ibn Hanbela i Jahja ibn Ma'ina. Njih dvojica tu na hutbi. Kad je završila hutba, kaže Ahmed ibn Hanbel: Jahja, jesi li ti ispričao ovaj hadis? Kaže, prvi put čujem. Jesi li ti? Kaže, nisam. Hajde, pričekat ćemo ga da vidimo. Kad je završila džuma, kaže: od koga si ti čuo onaj hadis što si citirao na hutbi, onaj dugački hadis? Kaže, čuo, a on zna za njih, ali nikad vidio. Kaže, čuo sam od Ahmed ibn Hanbela i Jahja ibn Ma'ina lično. Kaže Ahmed: ja sam Ahmed ibn Hanbel, ovo je Jahja ibn Ma'in. Mi prvi put čujemo taj hadis. E se pasta naj nam, znate, ono, naj inat koji kad proradi kod nas. Okrene se džematu, taj imam i kaže: nisam vidio većih ahmaka od ove dvojice. Pa oni misle da samo on tako zovu. Ja sam hadis učio 17 Ahmed ibn Hanbela i 17 Jahja ibn Ma'ina. Opet nije on kriv. Zato nam je bitno da imamo zbirku za koju, kada nađemo hadis, znamo da je autentičan. Ja još jednom čestitam, naravno, našem profesoru Kurdiću, a evo i svim onim koji su omogućili da nam ova zbirka, da dođe do nas i da ugleda svjetlo dana. A sada
će nam govoriti i predavanje održati profesor dr. Šefik Kurdić. Rođen je 6. aprila 1958. godine u Piljužićima kod Tešnja, a napisao je 33 vlastita djela i učestvovao je u prijevodu više dijela sa arapskog na bosanski jezik. Učesnik je naučnih konferencija u Bosni i Hercegovini i u svijetu. Održavao je predavanja širom svijeta i učestvovao u emisijama na domaćim i inostranim radio i TV stanicama. Dobitnik je brojnih priznanja i nagrada. Nakon završetka osnovne škole i Gazi Husrev Begove medrese upisuje Fakultet islamskih nauka u Sarajevu, koji završava 1982. godine. Kratko je radio kao imam u Čaršijskoj džamiji u Tešnju, potom kao imam na području Međlisa islamske zajednice Doboj. Godine 1986. odlazi na postdiplomski studij na najstariji islamski univerzitet Ez-Zejtuna u Tunisu, koji je završio 1990. godine. Na istom univerzitetu je magistrirao iz oblasti hadisa i hadijskih nauka. Po povratku u Bosnu i Hercegovinu radio je kao imam u Sarajevu i uređivao islamski časopis Islamska misao. 1992. godine uključuje se u odbranu Republike Bosne i Hercegovine, a od 1994. godine predaje hadis i davu na Islamskoj pedagoškoj akademiji u Zenici. 1997. godine doktorira iz oblasti hadisa i hadijskih nauka na temu izučavanja hadisa u Bosni i Hercegovini od dolaska Osmanlija Islama do kraja 20. stoljeća. Trenutno je redovan profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici, a gostujući na Islamskoj pedagoškoj akademiji u Bihaću i Islamskoj pedagoškoj akademiji u Novom Pazaru. Od 1990. godine u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Srbiji, Crnoj Gori, Austriji, Švicarskoj, Njemačkoj, Švedskoj, Danskoj, Velikoj Britaniji, Sjedinjenim američkim državama, Kolumbiji, Panami, Turskoj i drugim zemljama održao je preko 3000 predavanja, tribina, hutbi i vazova, te preko 500 emisija na radio i TV gostovanjima. Profesor dr. Šefik Kurdić je prevodilac i komentator Muslimove zbirke hadisa koja se sastoji od preko 5000 stranica. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, sadakallahu l'azim. Draga i poštovana braćo, cijenjene sestre, selam alejkum. Evo, nakon zahvale Allahu Dželešanu na blagodatima koje nam je dao i nakon salavata i selama našega poslanika alejhi selama, upućujem selame prije svega mufti efendi, glavnom imamu i svima vama, imamima i drugima, ovim lijepim licima koji ste evo došli da na neki način zajednički podijelimo radost ovog jednog velikog izdanja. Jer uistinu nakon Kur'ana i Buharinog sahiha na kugli zemaljskoj nije se moglo prevesti ništa vrijednije, dragocjenije, sigurnije, provjerenije i autentičnije. Dakle, nema knjige koja je mogla biti bolja prevedena. I zato je nama zadovoljstvo i čast i mi ćemo gledati da dođemo u svako mjesto, svaki grad u Bosni i Hercegovini, manjem entitetu, da predstavimo ovo djelo i da kažemo ljudima da je nakon 5 stoljeća, kako su Osmanlije došli ovdje i donijeli nam luču Islama i spomenuli Buhariju Muslima, da je konačno Muslim u cijelosti preveden. I zato vam kažem, dijelim svoje zadovoljstvo, a posebno je drago, evo što vas je veliki broj došao, da ovo na neki način obilježimo. Zahvaljujem se svima vama koji ste to učinili. Molim Allaha da vas nagradi i da nas učini hajirli i plemenitim u svim našim namjerima, ciljevima, našem životu i radu. Moja tema je naslovljena, pa ćemo gledati, obzirom da do akšama nemamo puno vremena, a normalno da nećemo imati nakon uleme, jer kad ulema govori, onda one mora, jel tako, brzo vrijeme prođe. Tako svako od ovih naših alima i ovi koji su ovdje s druge strane, ovi koji sjede, mogli puno toga kazati, ali eto, nama je pripala ova čast da večeras kažemo nekoliko riječi vezano za hadijsku nauku, o čemu je govorio naš uvaženi doktor muftija Ahmed Adlović, kao i naš uvaženi glavni imam, magistar Saleh Efendija, jel tako, Indžić, koji je na jedan lijep način ovako fine detalje iznio, tako da hvala Bogu ja o tome ne trebam govoriti. Ja ću kazati nekoliko riječi i rečenica vezano za ovu temu koja je naslovljena na plakatama i na onome što je objavljeno do sada, a to je fenomen iskušenja i islamska rješenja. Ono što nas posebno doima jeste da islam ima rješenje za svaku stvar, za sve dileme i probleme ovoga svijeta. Ali nažalost mi muslimani
to ne umijemo da koristimo. Svi drugi nađu neka rješenja, ganjaju neka rješenja, traže rješenja, a onaj ko traži, men džede veđede, ko traži i nađe, pa nađu neka rješenja. I koliko je do sada, recimo, loših ideja prošlo zahvaljujući traženju rješenja, a koliko je opet dobrih ideja propalo, posebno kod nas muslimana, zato što ne tražimo rješenja, a rješenja imaju, jer su ona, kao što znate, njihovo ishodište je Kur'an i sunnet Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Zato se mi nalazimo u vremenu iskušenja. Svako vrijeme je vrijeme iskušenja. Svako vrijeme nosi svoje breme, breme velike iskušenja, i ne možemo reći ni za jednu generaciju od vrijeme poslanika Muhammeda alaihi salam, od njegovog vremena do danas, da nije imala ogromna, strahovita iskušenja koje su na različite načine podnosili. I svaka generacija misli da su njihova iskušenja najteža. A to Allah hoće i traži od nas. Naime, Allah šta hoće? Da mi sami doživimo, da osjetimo, da očutimo da smo nemoćni. Da ima onaj koji je svemoćan, koji svim vlada, i da mu padnemo na seždu. Samo to Allah hoće od nas. I zato je čitav život, vidite, pripremio i dao ta iskušenja pozastroji po čitavom dunjaluku, svuda ima, poput trnja. I nemoguće je da neko ne nagazi na taj trn koji se zove neko iskušenje ili neki belaj. Sve jedno da li bio vjernik ili nevjernik. Samo zato što Allah hoće da nas vrati pravoj stazi, pravim vrednotama, univerzalnim vrijednostima koje samo on daje. I svaki čovjek koji razmišlja o tim iskušenjima, on mora da se vrati na pravu stazu. A to ćete vidjeti da se vraćaju ti ljudi u čitavom svijetu. Ono upravo što je poslanik alejhiselam najavio, da neće nastati smak svijeta, kako prenosi Ahmed u svome musnedu, hadis koji ocjenjen kao vjerodostojan, da neće nastati smak svijeta dok islam ne uđe u svaku državu, u svaki grad, u svako selo, u svaki zaseok i u svaku kuću. Dakle, doći će islam, tamo i ljudi će tražiti rješenje, neće ga moći naći izuzev u Allahovoj knjizi i sunnetu Allahovog miljenika i poslanika, sallallahu alaihi wasallam, jer oni jedino rješavaju te dileme i probleme. Svi drugi koji pokušavaju da riješe, oni se samo uvaljuju u još veći haos i veću kataklizmu, ili ja to nazivam živim blatom ili živim pijeskom. Čovjek što se više vrti da riješi problem, a nije u stanju da ga riješi, jer on nije ni davao rješenje, niti je mogao da ponudi rješenje, osim Allah uzvišeni koji sve zna, i on nas je i stvarao tako da ne možemo mi pronaći rješenje, nego moramo se vratiti isključivo na njegovu knjigu i sunnet njegovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I onda, naravno, ukoliko se vratimo, mi možemo to da odgonetnemo. Ukoliko ne vratimo, mi ćemo tonuti u tu jarugu, kako je nazivamo, živo blato. To ste imali prilike vidjeti u filmovima, i da ste doživjeli, vi ne bi sada živi bili, bi sjedli sa nama, jer onaj ko je bio u živom blatu, taj je i propao. Zašto? Zato što čovjek misli da svojim rješenjem, svojim koračanjem, svojim potezima, svojim pokretima, da pokušava da izađe, a on samo više tone, jer nije u stanju da se sam iščupa. Njega jedino može iščupati neka spoljna sila, neko ko će mu doturiti nekakvu granu, ili koji će mu doturiti nekakvo uže da ga privuče i da ga iz toga izvuče. On sam, što više se vrti, sve više i čak brže tone u to živo blato ili živi pijesak, kao što vidimo da danas čitavo čovječanstvo u stvari tone, i ovo je nemoguće zaustaviti, ovaj trend. To ne samo da muslimani najavljuju, i brojni islamski intelektualci, nego i brojni nemuslimani, njihovi veliki umovi koji smatraju da ukoliko ne dođe do zastoja ovog jednog duhovnog mrašnjaštva u kome smo upali, ove nemoralne krize u koju smo došli, ovog obeštećenja, jel tako, ili oštećenja duhovne snage i ove ljepote koju insan nosi u sebi zahvaljujući Allahove vjeri, njemu je, naravno, kao što znate, zadnja stanica propadanje u bezdan iz koga ne može se izvući. I zato mi danas vidimo u svijetu da ljudi onda pokušavaju nalaziti razne izlaze. Traže neistinu u istini, istinu neistini. I mi danas i putem medija i društvenih mreža, kao što vidite, imamo puno toga da osjetimo i vidimo da je u stvari rješenje, nije rješenje, nego je rješenje još ulazak u veće probleme koje imamo čak od velike sile, od velike univerziteta i fakulteta, koji ne mogu riješiti ono što rješava jedino on, Allah. Ne može niko drugi. Samo on.
Allah to rješava. Prema tome vidjet ćete, svi će se vratiti na kraju. Ali do tog kraja mi ćemo imati brojna iskušenja, smutnje i fesade koji će se redati zemljom. I zato je lijepo da mi kao muslimani, recimo, koji znamo ta rješenja, i Allah Đelešanu je nama ostavio ta rješenja putem svoga poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, koji nije niti znao kada će biti smak svijeta i šta se desiti sutra, niti on, niti Džibril i Emin. Ali je ostavio Allah znanje preko njega, putem Džibril i Emina, nadahnućem ili objavom, dao njemu takvo znanje koje će on nama ostaviti iza sebe, između ostali u ovoj knjizi, kao što je Muslimova zbirka hadisa, pa u Buharinoj zbirci i brojnim drugim zbirkama, dakle hadisi koji jasno, otvoreno, autentično govore o tome šta će se dešavati u svakom vaktu i zemanu i u svakoj fazi ljudskog života. I mi umjesto da pratimo te, jel tako, faze i da rješavamo probleme na koje nailazimo, mi smo muslimani obeslavljeni danas u svijetu. Vidite, naše političare, oni samo sliježu ramenima. Oni nemaju plana nikakva. Pitate i kakva će sutra biti Bosna, eto, nakon 10 godina. Nijedan političar on ne zna kazati. Samo sliježe ramenima. Zato što on ne prati zakonitosti koje Allah dao. On ne prati hadise poslanika, alejhi selam. On je tačno najavio šta će se desiti i u Siriji, i u Čečeniji, i u Bosni i Hercegovini, makar ne spomenuo nekada imenom, jel tako, i nekom lokacijom, ali je sve to pojave koje poslanik ali sam najavio, i mi kada čitamo te hadise danas, tek se uvjerimo u istinitost poslanstva, sallallahu alaihi wa sallam, njegovog poslanstva, dakle, uvjerimo se u Allahovu nadmoć i svemoć, uvjerimo se u te zakonitosti koje on postavio i rekao, kada se pojavi to, desit će vam se to. I onda je najavio sve ovo što danas imamo. I onda ništa mi nemamo novo. Drugi, njima je novo. Oni ne znaju šta će se sutra desiti. Mi bar znamo prema ovim nagovještajima. Iako nismo sveznajući, ali imamo sveznajućeg koji stoji sa svojim sveznanjem iza ovih informacija koje je dao podastro svome poslaniku, sallallahu alaihi ve sellem, koji nam je to kazao, a brojni veliki učenjaci poput Buharije, Muslima i veliki umova skroz historiju nama to lijepo ostavili, baštinu koju su oni zadobili, ona je došla do nas i mi samo što smo uradili, to je da prevedemo ono što su oni kazali, da onaj 15-godišnji rad imama Muslima, mi u 3 godine prevedemo u ovi 8 tomova, 8 velikih knjiga, svaka knjiga preko 600 stranica, 5000 stranica, da na neki način 12000 hadisa sa onima koji se i ponavljaju i ne ponavljaju, da ih dostavimo do našega čovjeka i da onda kažemo da je to Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, da nije Allahov poslanik ono što o njemu pišu, govori, crtaju, neznalice, džahili, oni koji mrze vjeru, oni koji zavide vjeri, oni znaju da će Islam na kraju zadominirati. I to je stvar jasna. To je ono što nama daje i posebno uliva snagu. Zato su brojni muslimani kroz istoriju, one borili se za vjeru, ne zato oni da su znali da će vjera jednoga dana nestati i da će otići, jel tako, onaj na dno. Ne bi se borili toliko. Nego čovjek kada zna da mu je Allah obećao ovo, zato je nama lakše sada prebroditi još ovaj zadnji, ovu zadnju fazu u kojoj se mi nalazimo. Ovo što mi rekli, starije doba, ovo doba deda i nana koje je pred nama, jer ovaj dunjaluk, što bi se reklo, od Adem a.s. do Ibrahima je bio kao djevojka i kao mladić. Od Ibrahima a.s. do poslanika Muhammed a.s. kao, jel tako, punoljetna i zrela osoba, čovjek i žena. A od Muhammed a.s. sa kojim poslanstvom, njegovom smrću je nastao i prvi preznak smaka svijeta do kijametskog dana, e ovo je taj zalazak čovječanstva. I dakle, mi samo treba da izdržimo još malo ova iskušenja na koja smo na neki način, evo, jednostavno naviknuti, nismo u stanju izbjeći, i neka čovjek ne misli da je to loše po njega. Jer vrlo je bitno da vjernik kao musliman zna da svako iskušenje njegovo je spasenje. Ali mi to obično ne znamo. Mi mislimo ako neko uništi Srebrenicu da će time postići neke velike pobjede. Međutim, vidjet ćete, oni će imati nemir u duši, na kraju će imati džehennemsku vatru koliko se prije toga ne obrate u vjeru i ne vrate svojim korijenima
kako su i ranije bili prije nego što su stvoreni i njihove duše, prije nego što su ubrizgane njihova tijela, Allah je pitao, lestu bi rabbikum, nisam li ja vaš gospodar, sve su duše kazali, nego šta ti si naš gospodar, kalu, bela, šehidna, nego šta mi svjedočimo da si ti naš gospodar. Dakle, i vjernici i nevjernici, taoisti, brahmanisti, konfucionisti, Srbi, Hrvati, ustaše, nema, ko nije, svi su Allahu se predali i njemu se odali, kažemo mi ćemo biti tvoji vjernici. Gdje su sada ti ljudi? Milijarde ljudi danas, vidite, onaj obožava glumce, obožava pjevače, obožava plesačice, obožava svoje strasti, vlasti, svoje žene, svoje muževe, vidite, automobile. Gdje su oni koji obožavaju Allaha Želešanu? I zato treba izdurati i Allahu šućurati na ome što nas je On dao i stavio kroz iskušenja najveća. U najvećim iskušenjima mi lakše opstajemo. Vidjeli ste, u toku rata smo bili bolji nego nakon rata. Bili smo bolji, složniji, jedinstveniji. To mi vidimo, čim prođe, nema rata, nestalo granata, nestalo džemata. Odmah se to smanjuje, jel tako, vidjeli ste? I odmah se odlazi od onih pravih staza i od pravog bratstva koga smo imali. I zato Allah zna kome će podariti ljepotu. A ta ljepota ide kroz iskušenje. Jer da bi osjetio ljepotu zlata na našim hanumama, taj nakit koji nose, našim čerkama ili majkama, ono mora da prođe vatru. Nema ni jednog iskušenja bez vatre, nema ni zlata bez vatre. Dakle, ono mora proći vatru. Da bi sutra Sirija bila Sirija, Šam bio Šam, i imao pravi nam, Irak bio Irak, Turska bila Turska, Bosna bila Bosna, ona ne može biti bez ovih iskušenja. Allah, obzirom da voli muslimane, kao što kaže Imam Buhari, prenosi hadis kome se kaže, kome Allah želi dobro, on ga iskuša, da mu iskušenje, to je dobro. I sad vi kažete, i mnogi od nas kažu, su paćenici, stradalnici, oni u Prijedoru, oni u Keratermu, oni u Srebrenicu, ja kažem, naprotiv, suprotno, oni su pobjednici, jer musliman nikada ne gubi. Musliman koji je vjernik, ako pobijedi, pobijedio je. Ako neriješeno odigra, pobijedio je. Ako izgubi, pobijedio je. Dakle, mi igramo u takvom sportu koji se naziva Islam, u kojima nikad ne možeš izgubiti. Samo je bitno da radiš radi Allaha, u ime Allaha, da se trudiš u ime njega, da se afirmira istina, da radiš na tome, a uopće nije bitan taj tvoj kratki svršetak i skončanje koje mi imamo, to je samo nekoliko trenutaka. Kada budemo na onome svijetu, Allah će nas pitati kem lebistom, koliko ste ostali na ovom svijetu. Svejedno koliko živio, ti ćeš kazati lebisna jaumen, eubada jaumin. Ostali smo dan ili dio dana. Dan ili dio dana. Gdje su godine? Gdje su stoljeća? Gdje su patnje Palestinaca, Srebreničana, oni... Razumijete, u logorima nećeš osjetiti, ti si patio, ali ti kad budeš proživljen u dženevskim ljepotama, ti ćeš zaboraviti sve te patnje. I ko je onda pobjednik stvarni? Vel akibatu lil muttaqin. A pravi onaj užitak jeste za one i pravi dobitak za one koji su bili muttakije. I zato gledajte, ja sam nedavno izjavio, ovi da znaju, četnici i drugi zlikovci koji su ubijali Srebreničane, oni da znaju onaj, jel tako, koliko je to bilo strašno i koliko je to opasno, koliko jednog čovjeka ubiti znači čitavo čovječanstvo uništiti, oni bi najviše plakali danas na svijetu. Mi Bošnjaci bili najbogatiji ljudi na svijetu. Zašto? Zato što bi imali šta? Imali bi fabrike koje morali praviti praveći ove paloma maramice. A zašto? Da dajemo četnicima i drugim zlikovcima koji bi trebali brisati suze. Jer oni su stavljali naše ljude, Srebrenice i druge, koji su ubijali robokopačima ili bagerima, vidjeli, sklanjali tu zemlju, ubacivali u rovove duboke 5, 10, 20 metara. A za one koji ne vjeruju, koji idu u džehennem, Allah za njih fino preko poslanika, ali selam, poručuje da će padati u džehennem 70.000 godina. 70.000 godina, ko će njega da izvuče iz te jame, moj ahbab, ko njega da izvuče? Oni da znaju šta ih čeka, oni bi samo plakali i trudili se da se što prije hitnije vrate svome gospodaru. Zato je nama Allah odredio da naš cilj u životu i jedina opsesija naših života bude da Allaha spoznamo i da druge u Allahu poznamo. To je naš zadatak.
I nema drugog. I zato je nas uvijek na neki način iniciralo ovaj naš rad koji mi danonoćno radimo. Ne zato što se meni danonoćno radi, ja bi volio često spavati, ali vjerujte, to je jasan znak da ima nešto što je preče. Ima nešto zašto ćemo mi sutra uživati kada bude vječni život. Ovaj život svakako prolazi. Da li u rahatluku, da li u problemima, on će proći. I kogod je u problemima bio, neće mu se činiti da ima velike probleme kada dođe na onaj svijet. Jedino će mu biti problem ako uđe u džehennemsku vatru. A onaj ko dođe u džennet, on će se kajati zato što još nije više dobrih dijela učinio, kakvu će mu blagodat, ljepotu i dobrotu Allah dati na onome svijetu u džennetu. I zato kad čovjek to razmišlja, onda smo mi stali na stanovište da treba ovo djelo, kao što ima muslim, prevesti što hitnije, jer je ono za nas vrlo bitno i bitnije ne može biti. Zašto? Zato što ćemo poznati poslanika onakav kakav jeste sallallahu alaihi wasallam. Jer nama poslanika predstavljaju, vidite, razne ekstremne grupacije, razne vojne formacije, predstavljaju razni dušmani islama i razni zavidnici islama, razni orientalisti, razni intelektualci koji nisu spoznali ni sebe, a kamoli da spoznaju poslanika alejhi selam. E prema tome, vrlo je bitno da mi njegovu sliku predstavimo onakav kakav jeste. I mi smo bili protiv toga da napadamo tuđe ambasade zato što neko crta karikature o poslaniku alejhi selam. Mi smo bili protiv toga da rušimo nečije zgrade, mi smo bili protiv toga da demonstriramo, jer kogo demonstrira, svi misle da je on poludivlji i da, jel tako, svojim potezima, vriskanjem, galamom, i to je nemoć. Čim ti demonstriraš, to je nemoć. Nije moć u tome. Moć je u tome da ti predstaviš ono što predstavljaš na afirmativan način, a ne na onaj drugi način. I nismo mi zato da se tuđe zastave pale, jer su one nečije svetinje i simboli. Kao što ni mi ne volimo našu zastavu da neko pali, ne voli niko drugi da se njegova zastava pali kad neko uradi ono što nije u redu. Ali kada vi danas imate ovo djelo, između ostali, naravno i sve ove druge hadijske zbirke koje smo imali prilike čuti od našega muftije, od našega onaj Muderris Efendije Saliha, vidjeli smo da su brojne objavljene dosadi na našem jeziku. I svaka od njih govori o toj ljepoti i o ljepoti poslanika alejhi selam. I evo, mi smo radili 3 godine. Malo prije smo čuli od našeg Salih efendije da je muslim 15 godina skupljao. Nije imao avionske karte kao mi, nije imao avione, kamione, automobile da pređe s jednog mjesta drugo, nije imao društvene mreže pa da se dobro umreži pa da može da skida hadise, nego on morao otići od mjesta do mjesta, i to su bile hiljade, hiljade kilometara na umornoj devi, na izdurenom konju, na mazgi koja je već bila klonula, razumijete, i trebalo je sve to proći 15 punih godina da bismo ovo djelo mi imali pred sobom. Mi smo ga radili pune 3 godine, kolega Semir Rebronja i ja. I usto smo koristili da bi komentirali ove hadise još 613 dijela različiti naši autora, od onog najranijeg doba u islamu do savremene autora koji su pojašnjavali te hadise, da ne bismo pogriješili u tumačenju, jer ukoliko čovjek tumači na svoj način, vi znate, može vrlo brzo da sleti sa te prave linije, pa smo tražili ulemu koja će nam potvrditi ono što ćemo protumačiti, i mislim da smo i nekoliko uspjeli u tome, a naravno vrijeme kasnije će pokazati da ćemo još moći onaj toga inšallahu ta'ala u našim ispravkama kasnije popravljati u tom nekom drugom dijelu. Ono što je za nas bitno ovdje, želim da kažem da smo na ovom dijelu onaj radili, dakle, stotine noći neprospavani, od 10 do 17, 18 sati dnevno. Zašto? Zato što čovjek kada naiđe jedan hadis poslanika alejselam i kad vidi kakav je bio poslanik alejselam, tako blag, tako drag, tako fleksibilan, tako oprostiv, tako doprostiv, da vi jednostavno nemate sna, san vam nestane. I onda kažete, zar je moguće da ovako o poslaniku alejhi selam govore ljudi, a oni samo mogu da govori zato što ga ne znaju. A čim saznaju o njemu, vidjet ćete da će oni prihvatiti tu vjeru, kao što su oni, vidjeli ste, mađioničari i oni vračevi koji su bili u vrijeme Musa alejhi selama, kad spoznali Allahovu vjeru i kada su osjetili da Musa alejhi selam, koji nije uopće bio ekspert za, jel tako, onaj te mađiončarske trikove, kada im je pustio onaj svoj štap, on postao velika zmija, kada on progutao njihove zmije, oni su pali na seždu i rekli, mi vjerujemo u Boga Musaova Harunova, i istoga momenta pali na seždu. A faraon kaže, zar bez mog izuna
Sad ću vam osjeći ruke u nakrst, desnu ruku i lijevu nogu i ja ću vas objestiti na palme pa ćete visiti. Možete misliti kakva je to kazna. Oni kažu radi šta hoćeš jer mi smo spoznali istinu. Dakle, kada istina bljesne, neistina u prašinu tresne. E to je onaj zaključak naravno kod muslimana uvijek bio. I vidjet ćete da će mnogi ljudi koji su govorili alejhi selamu vrlo ružno kada pročitaju ovakve stvari, ne mislimo na ovo djelo, nego bilo koje djelo koje govori autentično poslaniku alejhi selam, da će pasti na seždu Allahu i da će zatražiti oprosta za ono što su nekada govorili, jer istina sve više evo postaje jasna u svijetu. Vidjet ćete nakon svih ovih kriza na koje mi nailazimo da će doći do toga. A sve ove krize koje imamo iskušenja, to su stvari deterdženti i sapuni kojima Allah hoće da očisti ummet Muhammed a.s. da sutra dođu na onaj svijet da nemaju grijeha kod sebe. I završit ćemo sa jednim hadisom poslanika sallallahu alaihi wasallam, koga inače bilježi imam Tirmizi u svojoj zbirci hadisa je sunen, a ocijenjen je kao pouzdan hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ma je zalul bala'u bil mu'mini wal mu'minati fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alayhi khati'atun." Kaže poslanik alejhi selam: "Vjernika i vjernici će stalno satirati razni bela i iskušenja u njihovim životima." Dakle, životu, odnosno bolesti, u njihovim životima njihove djece, u njihovim imecima, kapitalima, hatta jelka Allahe ta'ala vam alihi hatijetun. Sve dotle dok ne sretnu Allaha, a on i sretne bez jednog grijeha koji imaju na sebi. Dakle, svako iskušenje, naša srebrnica, naš kerater, naše iskušenje danas koje imamo, naš ovo što vidimo, ove razne znakove po brdima koje drugi sade, a mi nismo razi zatim jer ne vjerujemo u to, razumijete? Sve je to iskušenje i sve je to na neki način ispunjenje onoga što Allah hoće od nas, da to pretrpimo, da čuvamo istinu, da njedrimo istinu, da isijavamo istinu, da ne pravimo nikome teror niti nasilje, a da svoju vjeru predstavimo onakva kakva jeste. I onda kad dođe sudnji dan, sve je to očišćeno od tebe, ti više nemaš grijeha. I ko će biti sretniji, poletniji nego vjerni koji je takav bio. Zato budite sretni što ste u reprezentaciji poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Budite presretni što možete igrati u toj reprezentaciji, makar lopte donosio. Samo nek sti makar i oko gola i za gola, samo se vrti oko tog stadiona, jel tako, sunneta poslanika alejhi ve sellem da koju loptu doneseš, da prineseš, ako ne možeš da pročitaš ovu knjigu, bar nagovaraj drugi da čitaju knjigu. Ako ne možeš ti, onda bar kaži da ima negdje u biblioteci da neko dođe do nje, da je pročita i da dođe do saznanja o tom velikanu, najvećem pedagogu i psihologu koji je uopće hodao kuglom zemaljskom. Molim Allaha šanu da vas nagradi sve zajedno na čelu sa muftijom, glavnim imamom, svima vama koji ste organizirali, Aydin Efendijom koji je sa mnom podosta evo komunicirao da ovo na neki način jel tako realiziramo. Molim Allaha šanu da sve nagradi, da nam oprosti grijehe našim roditeljima umrlim koji sa dinom i imanom preselili na onaj svijet, da nam oprosti grijehe. Ekulu kavli haza, vas takfirullahi li wa lakum, sallallahu ala sinna Muhammedin. Na kraju samo zahvaljujem se svima vama koji ste odvojili svoje vrijeme. Hvala vam, assalamu alaikum, rahmetullahi wabarakatuh.